U decembru nas, pored ustaljenog filmskog repertoara, uglavnom očekuju godišnji koncerti i završni programi umetnika iz Staropazovačke opštine. U subotu 11. decembra u 17 časova na programu su avanture Leteće gitare, novogodišnji koncert dečjih pesama u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Već od 19 časova novogodišnje avanture se sele u Novu Pazovu, a cena karte za ovaj program je 200 dinara. U subotu od 20 časova u Staroj Pazovi počinje memorijal Juraja Ondrika, posvećen poznatom staropazovačkom glumcu i reditelju. Memorijal Juraja Ondrika i po prvi put imamo priliku da, ili da kažem premijerno, ćemo moći da pogledamo film Snovi Martina Jonaša u režiji našeg sugrađana Miroslava Benke. Ono što je i treba da kažemo jeste da je ovo zatvorena projekcija. Povodom 20 godina uspješnog rada u nedjelju 12. decembra u Slovačkoj evangeličkoj crkvi sa početkom u 18 časova bit će održan ekumenski humanitarni koncert staropazovačkog hora Tilija. Iste večeri, ali od 19 časova, folklorni ansambl Dukat izlazi pred Pazovčane u pozorišnoj sali i donosi godišnji koncert. 15. decembra u holu pozorišta biće održan koncert muzičke škole Teodor Toš Andrejević iz Rume, odeljenje u Staroj Pazovi. 18. decembra od 18 časova dečiji edukativni centar Korak po korak vodi decu oko sveta. 17. decembar u 19 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova godišnji koncert kulturnog umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove. 26. decembra u 19:30 božićni koncert slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove i folklornog ansambla Klasje. Kada je u pitanju likovna umetnost, u galeriji Mira Brtka Centar za kulturu Stara Pazova u toku je treća bijenalna izložba radova staropazovačkih akademskih umetnika. Postavka će biti dostupna do 10. januara naredne godine.